الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
آمنا بالله وصدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Danas ovdje u Pruscu, na ovom tlu koje odražava duh Bosne, susrećemo se kao svjedoci kontinuiteta. Ajvatovica nije samo manifestacija, već živa poveznica između prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Kao što voda teče kroz stijene ovog kraja, tako i duh Ajvatovice teče kroz našu historiju, ostavljajući tragove koji nas podsjećaju na naše korijene, ali i potiču na razmišljanje o našem putovanju ka budućnosti. Okupljeni ovdje, podsjećamo se riječi Ajvaz dede i mudrosti koju je prenosio. Podsjećamo se vrijednosti dove kao sredstva koje nam je darovao gospodar, a koje često možemo zaboraviti u žurbi svakodnevnog života. Ajvatovica nas podsjeća da je upornost u dovi ključna, da su naše molitve most između nas i našeg stvoritelja i da je snaga vjere ustrajna poput kamena koji ovdje stoljećima stoji, svjedočeći historiju ovog kraja. Uvaženi gosti, dame i gospodo, eselamu alejkum i dobrodošli na otvaranje najveće tradicionalne vjersko-kulturne manifestacije Bošnjaka. Dobrodošli na otvaranje 514. dana Ajvatovice. Na početku ćemo poselamiti i pozdraviti naše uvažene goste i zaželjeti dobrodošlicu doktoru Ahmedu Efendi Adiloviću, mufti Travničkom, članovima organizacionog odbora 514. dana Ajvatovice, glavnim imamima i imamima muftijstva Travničkog, predsjednicima Međlisa muftijstva Travničkog, sabornicima muftijstva Travničkog, a dobrodošlicu također upućujemo gospodinu Refiku Lendi, potpredsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine, gospodinu Tahiru Lendi, premijeru Srednjobosanskog kantona, gospodin ministrima u vladi Srednjobosanskog kantona, načelnicima općina u Srednjobosanskom kantonu, gospodinu Kenanu Vrbanjcu, predsjedniku MDD Merhamet, direktorima javnih ustanova i predstavnicima Turske vojne misije u Bosni i Hercegovini. Kur'anske ajete na početku našeg druženja proučio je Saudin Efendija Lužić. Vokalno-instrumentalni sastav Forte na svom repertuaru njeguje tradicionalnu, duhovnu, popularnu, zabavnu muziku domaćih i stranih izvođača. Sastav broji oko 30 članova, posebnu pažnju poklanjaju radu sa omladinom. Pozivamo ih da nas u narednim minutama počaste sa dvije sevdalinke. Uživajte. Kamena voda tekla, mi
Iz godine u godinu svjedočimo kontinuitetu u organiziranju ove manifestacije. Da bi svi planirani događaji protekli u najboljem redu, brine se organizacioni odbor, na čijem se čelu već punih 10 godina nalazi osoba kojoj ustrajnost i prosperitet nisu strani. To je uvaženi muftija Travnički, dr. Ahmed Efendi Adilović, te ga molimo da nam se u narednim minutama i obrati. Bismillahirrahmanirrahim. Uvažene zvanice, poštovani predstavnici svih nivoa vlasti, javnog, kulturnog i vjerskog života, dragi gosti, prijatelji, braćo i sestre, eselamu alejkum i dobrodošli na svečano otvaranje 514. dana Ajvatovice. Ajvatovica je značajan segment naše tradicije, kulture i duhovnosti i ona je nastala u našem narodu, stasala, razvijala se i davala svoje plodove, a naš narod je s ponosom preko 500 godina prenosi s generacije na generaciju. Ona je naše kolektivno pamćenje i njome pokazujemo ko su bili naši preci, ko smo mi danas i kakve će biti naše generacije iza nas. Ajvatovicom pokazujemo da smo stoljećima bili dobar i čestit narod, plemenitog srca i duše, dobronamjerni prema svim ljudima, ali i prema svemu što nas okružuje, jer nas tako naša vjera uči. Bosna je uvijek bila šarena i lijepa. U njoj je bilo mjesta za sve dobronamjerne ljude, bez obzira koje bili nacije, vjere i kojoj kategoriji pripadali, i tako će, ako Bog da, biti i u budućnosti. Ovogodišnji dan Ajvatovice počinju danas upravo ovim programom, a trajaće do 30. juna, ako Bog da, to jeste do posljednje nedjelje u junu ove godine. Planirano je preko 60 raznovrsnih, interesantnih programskih sadržaja, od kojih je najviše kulturnih 29, zatim vjerskih i sportskih po 9, edukativnih 8 i humanitarnih 6. To je okvirna ocjena jer se neki sadržaji mogu svrstati u 2 ili 3 kategorije, naročito kulturni i edukativni. Između ostalog, bit će 8 promocija knjiga, 7 tribina, 3 izložbe, 3 večeri sevdaha, nekad i sevdaha i lahija, 2 predstave, po 1 okrugli sto, likovna kolonija, smotra folklora itd. Od kulturnih sadržaja ovom prilikom spomenut ćemo 21. smotru folklora u Bugojnu, duo dramu Derviš i smrt u Donjem Vakufu, večer sevdaha također u Donjem Vakufu, večer ilahija i sevdaha u Travniku i Karauli, te likovnu koloniju u Bugojnu. Od promocija knjiga izdvojit ćemo promociju monografije Mladi muslimani u Novom Travniku, promociju djela o Reisu Džemaludinu Čauševiću u Bugojnu, te promociju tefsira, to jeste komentara Kur'ana časnog u Travniku. Posebnu važnost ovom dijelu daje to što je to prema našim saznanjima prvo kompletno tumačenje Kur'ana na bosanskom jeziku, čiji je autor naš istaknuti alim i intelektualac. Namjerno neću da kažem ko je, da biste se zainteresovali i malo raspitali. Što se tiče vjerskih sadržaja, spomenut ćemo tradicionalni sabah namaz na platovu Ajvatovice, centralnu džumu namaz u Baš džami u Donjem Vakufu koju će predvoditi muftija Banjalučki, centralnu džumu namaz u Handa Naginoj džami i ovdje u Pruscu, tradicionalni vjerski program i zikr 29. juna u Haremu džami Hasana Kafije Prošćaka, Ajvatovička dova i podne namaz 30. juna na platovu Ajvatovice. Od sportsko-rekreativnih programa ovom prilikom najavit ćemo sljedeće. 26. karate kup Bugojno Open Ajvatovica 2024. u Bugojnu, omladinski kamp na platovu Ajvatovice u kojem će uzeti učešće preko 200 mladića i djevojaka iz raznih krajeva Bosne i Hercegovine i 6. šahovski turnir u Travniku. Što se tiče humanitarnih sadržaja u okviru dana Ajvatovice, oni će biti realizovani u 6 udruženja i institucija koje brinu o osobama sa posebnim potrebama i težim bolestima u Bugojnu, Travniku, Novom Travniku i Jajcu. Tom prilikom, donacijom Ureda za društvenu brigu Rijasata Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, finansijski ćemo, ako Bog da, pomoći rad tih udruženja i ustanova, te donacijom Merhameta Bosne i Hercegovine obradovati njihove korisnike. Kao i prethodnih godina, i ovog puta programski sadržaj koji će vjerovatno najveću pažnju izazvati,
planirani su u posljednju subotu i nedjelju u mjesecu junu. Naime, u subotu 29. juna ove godine u tradicionalnom svečanom defileu kroz Donji Vakuf učestvovaće članovi Turskog vojnog orkestra Mehter, bajraktari i konjanici iz cijele Bosne i Hercegovine, izviđači i gosti iz Republike Turske te ostali učesnici. Te noći u haremu džamije Hasana Kafije Pruščaka, hor Islamskog pedagoškog fakulteta iz Zenice izvešće tradicionalni vjerski program, prigodno predavanje održat će dekan IPF-a iz Zenice, a predstavnici Tarikatskog centra će proučiti uobičajeni zikr. U nedjelju, 30. juna, u jutarnjim satima, konjanici, bajraktari i pješaci će krenuti prema Ajvatovičkoj stijeni i livadi, gdje će biti izveden centralni program ovogodišnjih dana Ajvatovice, u kojem će učestvovati hor Mehter, gosti iz Republike Turske, te hor BZK Preporod iz Ilijaša, a prigodnim riječima prisutnima će se obratiti Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini ili njegov izaslanik. Na kraju bit će proučena tradicionalna ajvatovička dova i klanjan podne namaz. Time će se, ako Bog da, završiti 514. dani Ajvatovice. Kao i prethodnih godina, programski sadržaj bit će izvedeni na području 8 općina muftijstva Travničkog, odnosno Srednjobosanskog kantona. Učesnici će biti iz raznih krajeva Bosne i Hercegovine te iz Republike Turske. I ove godine očekujemo i veliki broj konjanika i bajraktara odjevenih u tradicionalnoj bošnjačkoj nošnji iz cijele Bosne i Hercegovine. Dakle, i za ovogodišnje dana Ajvatovice pripremili smo veliki broj interesantnih i korisnih sadržaja, pa vas pozivam da im prisustvujete, okoristite se i uživate u njima. Koristim priliku da se zahvalim svima koji su pomogli u organizaciji 514. dana Ajvatovice, a naročito organizacionom odboru dana Ajvatovice, Savjetu muftijstva Travničkog, međusima na području muftijstva, vladi Srednjobosanskog kantona, općinama u kojima se izvode programski sadržaj na čelu sa Donjim Vakufom, sponzorima, saradnicima, medijskim pokroviteljima i ostalim institucijama, ustanovama i pojedincima. Imajući u vidu da se nalazimo u najodabranijim danima, to jeste u prvih 10 dana Zulhidžeta, danima Hadža, Kurbana i Kurban Bajrama, pozivam vas da ovih dana činimo što više dobrih dijela, da budemo solidarni i pomažemo jedni drugima i da u sreći i rahatluku provedemo bajramske dane. Molim Allaha Đelešanuhu da nam to i podari. Amin. Bajram Šerif Mubarek Olsun, hvala vam i Bog vam podario svako dobro. Bosno moja, Bosno.
Ja Allah, u sutonu svitanja,
Zahvaljujemo se poštovanom Mufti Adiloviću kao i vokalno-instrumentalnom sastavu Forte. Ova manifestacija, pored vjerskog, ima i kulturno-obrazovni karakter, kao što smo imali priliku da čujemo i na osnovu njenih sadržaja. I primjer je kako se na kvalitetan način mogu uskladiti vjerske i sekularne potrebe stanovništva i koegzistirati uz puno poštivanje vjere, tradicije i savremenih potreba ljudi. Kao i svake prethodne, i ove godine imamo zadovoljstvo da ugostimo našeg cijenjenog premijera Srednjobosanskog kantona, gospodina Tahira Lendu, kojim smo istinski zahvalni s obzirom na to da već godinama na čelu vlade pomaže realizaciju ove manifestacije. Zamolit ćemo premijera da nam se obrati. Poštovani muftija, glavni imami i mami, porodice šehida, predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti sa svih nivoa, dragi domaćini, cijenjeni gosti, braćo i sestre, pripala mi je velika čast da vas poselamim i pozdravim te iskažem svoju sreću što kao čovjek, vjernik, premijer kantona imam priliku da sa vama podijelim radosti obilježavanja 514. dana Ajvatovice. Stoljetna tradicija ovog dovišta određuje naš vjerski identitet, osjećanja u svom punom izvornom obliku. Želim naglasiti kako djelo Ajvaz Dede ima svevremensku poruku. Poduzetnost, nesebičnost i odlučnost Ajvaz Dede u postizanju cilja za svoju zajednicu, svome narodu, njegova privrženost zajedničkom ciljevima predstavlja poseban izvor nadahnuća za sve nas koji radimo u interesu zajednice. Danas u Prusu ponosni smo na slobodno okruženje za koje smo se sami izborili. Ispoljavam svoja vjerska osjećanja u duhu Ajvatovice, njihovom punom izvornom obliku i potvrđujemo naš identitet, sposobnost da primjenjujemo najviše standarde evropskog puta kojim težimo. Kao i svake godine, dani Ajvatovice protkani su našom bošnjačkom kulturom, duhovnošću i tradicijom. Ovo je odrednica našeg identiteta i duhovnosti, ali i prilika za pokazivanje i jačanje veza u odnosu sa drugima i drugačijima, kao sastavnog dijela naše kulture i civilizacije. Dosljednost tradicije i izazovi današnjeg vremena upućuju nas na izbor najboljeg puta ka dobrom i boljem u budućnosti i jačaju naš osjećaj ponosa za sopstvene vrijednosti. Posebno bi istakao značaj našeg jedinstva koje je nama Bošnjacima itekako potrebno u ovim teškim vremenima i u svijetu u kakvom živimo, a Ajvatovica i ovaj naš skup pokazuju snagu tog jedinstva. Podržavajući ovakve manifestacije, vlada Srednjobosanskog kantona šalje poruku svim vjernicima ovih prostora da svako i svuda na prostorima Bosne i Hercegovine ima pravo i slobode zajamčene Ustavom ove države, čiji kontinuitet se potvrđuje i tradicijom ovog dovišta. Molimo da nam Allah Dželešanu podari snage i odlučnosti u istrajavanju na tradicionalnim vrijednostima potvrđenim ovim dovištem, što je dobar i pouzdan oslonac bolje budućnosti u koju vjerujemo. Živi mi i zdravi bili. Zahvaljujemo se uvaženom premijeru. Ajvatovica je manifestacija koja više od 500 godina doprinosi očuvanju tradicije, vjere, identiteta i očuvanju naše domovine. Njenom očuvanju doprinosi i mnogobrojna omladina koja je danas sa nama. Zadovoljstvo će nam biti poslušati i nadarene glasove hora Elči Ibrahim Pašine Medrese. Uživajte u njihovom izvođenju Ilahija i Kasida. مرحبا اي نشرة سورة
اللهم صل على المصطفى نبي الرسالة وبحر الصفا اللهم صل على المصطفى نبي الرسالة وبحر الصفا سلام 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 على بئر زمزم نصابنا القيام قيام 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 وتحت القيام رجال كرام اللهم صل على محمد نبي الرسالة وبحر الجود اللهم صل على محمد نبي الرسالة وبحر الجود سلام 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 على بئر زمزم نصابنا القيام قيام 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 وتحت القيام رجال كرام اللهم صل على نور العين نبي الرسالة وجد الحسين اللهم صل على نور العين نبي الرسالة وجد الحسين سلام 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 على بئر زمزم نصابنا القيام قيام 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 وتحت القيام رجال كرام Zahvaljujemo se članovima Hora Elči Ibrahim Pašine Medrese. A čast nam je što je sa nama danas i potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine. Čak i u proteklom periodu kao načelnik Novog Travnika pomagao je održavanje ove manifestacije, a taj kontinuitet i njegovo posjećivanje iste je slučaj i danas. Zamolit ćemo gospodina Refika Lendu da nam se obrati te da zvanično otvori manifestaciju. Uvaženi muftija ulemo, cijenjeni premijeru, ministri, dame i gospodo, selam aleikum. Moram na samom početku, kad sam dolazio, a i ovih dana sam prolazio kroz Donji Vakuf, i moram priznati, posebno u dane Ajvetovice, u danas kad sam dolazio, primijeti se neki poseban ambijent. Vidim, sve je nešto dotjerano, ima nešto još po koja baša nije pokušena, ali sam siguran, huso, da će to do kraja mjeseca sve biti završeno. I moram vam priznati da ovdje, kad je u pitanju ovo mjesto, aj vas dede, da je ono već
i Huso, moj prijatelj, počeo da liči na taj dio, kad je u pitanju taj dio. I da sam na vašem mjestu, nisam ga pitao, ja bi ponovo za njega glasuo. Za svog Husu. Ja imam jednog prijatelja, komšija mi dođe u Novom Travniku i svake godine ima nije da ide na hađ. I ove godine ga ja ugleda, pitam ga, Ibro, nisi otišao, opet mi se kaže nešto izmaklo, ali ako Bog da, ja ću na Ajvatovicu i onda ja učim i dove i poklanjam šehidima i našoj domovini i kaže, evo 10 godina, tako on dolazi ovdje na ovo dovište. I ne samo on, nego mnogi muslimani, građani Bosne i Hercegovine. Dok sam slušao našeg muftiju i premijera i onda sam pogledao ovdje, vjerovatno i vama, tradicija, identitet i domovina. I muftija je to sve kroz taj program obuhvatio i kad sam ja pogledao ovdje šta je to rečeno, onda sam ja u svoj govor, evo, unijeću malo i politike. Prema tome govoriti o domovini, ovo na kraju, a ne unijeti politiku, to je danas nemoguće. Kad je u pitanju tradicija, Ajvaz dedo je u to vrijeme krenuo da traži vodu. Tražio vodu za sebe, za svoje komšije, za svoju zajednicu, da ljudi mogu da žive od svog rada. I upravo taj dio tradicije danas pokazuje i nama i omladini da oni koji su odgovorni za zajednicu, počev od porodice, mjesne zajednice, pa i države Bosne i Hercegovine, Boga mi mora iznalaziti načina da opravda svoje mjesto i da taj dio ljudi za koje je odgovoran imaju bolje uslove i bolji život. Zato je važna ta tradicija i ovaj sav program koji će se odvijati u narednih ovih 15 dana. Identitet Bošnjaka, muslimana, pa identitet, možemo reći, građana ovdje, čitave Bosne i Hercegovine, jeste i razvija se kroz ovaj program koji će uslijediti ovih 15 dana, a on je obuhvatio i kulturu, i obrazovanje, i sport, i posjete, i empatiju prema onom što se desilo kroz Bosnu i Hercegovinu. Stvaranje identiteta jeste kad smo u toku Ramazana i ovih 15 dana i onda se manje svađamo, manje ogovaramo jedni drugima, o drugima i manje pričamo ružne stvari jedni o drugima. Kao kad ovdje vi u Donjem Vakufu i ovdje na našem kantonu ovih 15 dana se nešto u nas posebno uđe, imamo jedan fin, onaj pravi muslimanski odnos jedan prema drugom. Takav identitet mi moramo napraviti ovdje kad je u pitanju odnos Bošnjaka jednih prema drugima, ali i odnos prema ostalim našim susjedima, nemuslimanima koji žive i u Donjem Vakufu, u kantonu i na prostoru čitave Bosne i Hercegovine. Taj dio tradicije identiteta je se ovdje povratio i obilježavanje Ajvaz dede već evo 34 godine, kako sam ja dobio malo prije informaciju. Hvala u moje ime, u ime svih vas, našem muftijstvu, našoj ulemi, pa na kraju krajeva jednom dijelu i kantona koji su se izborili da se ta manifestacija vrati ovdje na prostor Bosne i Hercegovine u Donji Vakuf. I evo, hvala Bogu, svake godine ona je sve masovnija, sve obuhvatnija i svake godine ima svoje ciljeve. Ja se nadam da će ona u narednom periodu nastaviti ovaj dio. Mi se sjećamo tih ljudi koji su to pomagali, ali sam siguran da ova omladina koja je danas ovdje i svake godine, da će se sjećati naših muftija i prethodnog i sadašnjeg i ovih koji svake godine daju maksimum da se ova manifestacija održi. I rekao sam, na kraju ove manifestacije, svi ovdje s našim rejsom, s našom ulemom, sa svima vama dovijemo i učimo dovu i za naše šehide, ali za prevashodno za našu
domovinu, Bosnu i Hercegovinu. I ove godine ćemo, ako Bog da, na kraju Ajvatovice učiti dove ovdje, svi koji budemo, ne samo u Ajvatovici, nego širom Bosne i Hercegovine, za našu Bosnu i Hercegovinu. Učiti dovu da moramo biti mudri, moramo biti odlučni, hrabri, kad je u pitanju stanje kakvo jeste na prostoru Bosne i Hercegovine. Vidite kako u zadnje vrijeme pokušavaju dušmani da nam zabrane da se oglašavamo, da nam zabrane da pričamo o genocidu, da nam zabrane da pričamo o Srebrenici gdje je učinjen genocid. Međunarodni sud u Hagu je odredio da je genocid bio tamo. Ujedinjene nacije i civilizacijske zemlje donijeli deklaraciju da se i ovdje u buduće u okviru manifestacije Ajvatovica će se više obilježavati mladim ljudima i govoriti o genocidu, šta se desilo. Ali će se to izučavati na Kosovu i u Americi, i u Njemačkoj i diljem svijeta. Nedemokratske zemlje koje ne misle dobro Bosni i Hercegovini su napravile sad jednu svesrpsku deklaraciju. I moram vam reći da su je napravili kao kad su pravili onaj plan za napad na Bosnu i Hercegovinu, tako su napravili mudro ovih 49 tačaka kako će Dodik da realizuje onaj svoj, kako ga je pod navodnicima, mi to kažemo, način razdruživanja ili odvajanja dijela tijela iz Bosne i Hercegovine. Ako bi to tako bilo, zbog čega su naši borci davali zakletvu da će čuvati i braniti suverenitet, nedjeljivost Bosne i Hercegovine, ne žaleći svoj život. I naši šehidi koji su dali svoj život za Prusac, nisu dali samo za Prusac, nego su dali i za Srebrenicu, i za Doboj, i za Prijedor, i za čitavu Bosnu i Hercegovinu. I u tom dijelu poruka Ajvatovice ovih 15 dana i poruka naše dove i naše dove jeste da se ne igraju glavo, mi želimo suživot. I sa onima koji su napravili zlo u Bosni i Hercegovini. Oni koji su napravili zlo odgovaraju i odgovaraće. Mi tražimo od onih naših komšija Srba koji će živjeti zajedno s nama tu katarzu da priznaju i da prihvate greške koji su njihovi lideri napravljeni. U interesu civilizacije, u interesu mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Mi govorimo našoj djeci, o našoj časnoj borbi, ali istovremeno govorimo o pomirenju, o suživotu i o budućnosti naše domovine Bosne i Hercegovine. Zato je važan ovaj dio tradicija, identitet i domovina Bosna i Hercegovina. I zato je nama važna Ajvatovica ovih 15 dana gdje je naša ulema zajedno sa djecom, zajedno sa našim profesorima, zajedno sa našom vladom, jedni drugima da pomognemo, da kažemo da dani i u toku Ajvatovice i poslije Ajvatovice moramo se tako ponašati, imati svoj identitet, čuvati svoju vjeru, ali istovremeno cijeniti druge i na kraju krajeva voljeti, čuvati i biti mudar, razgovarati za svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu. Na kraju, 514. dane Ajvatovice proglašavam otvorenim, da ste mi živi i zdravi. Aklını yitirmiş divanemiye, kabru bitirmiş bir anemiye, aklını yitirmiş divanemiye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum,
kanar kururu pervane miye kanar kururu kanar dururu yanar kururu pervane miye Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Yaşlı gözlerim, tutmaz izlerim, yolun izlerim, mestanemiye. Yaşlı gözlerim, tutmaz izlerim, yolun izlerim, mestanemiye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Aşkı can feda olsa ne fayda aşk oku yayda kemanemiye aşkı can feda olsa ne fayda aşk oku yayda kemanemiye Allahu Allah Zahvaljujemo se cijenjenom potpredsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine i horu Elči Ibrahim Pašine Medrese. Uvaženi gosti, hvala i vama što ste svojim današnjim prisustvom uveličali ovo otvaranje još jedne po redu manifestacije. Kako kažu stihovi, aj vas planini i danas mami, kolone duge i sad se kreću. Zavjet, selamet, dedin, amanet, kazuje pute za vječnu sreću. A prije nego li svako od nas krene hoditi svojim putevima, koristimo priliku da posebnu zahvalnost uputimo organizatoru muftijstvu Travničkom, sponzorima kabinetu bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, muftijstvu Travničkom, kabinetu potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, TDBB-u Uniji općina Turskog svijeta iz Istanbula, Federalnom ministarstvu kulture i sporta, Federalnom ministarstvu raseljenih osoba i izbjeglica, vladi Srednjobosanskog kantona, Ministarstvu kulture i sporta kantona Sarajevo, MDD Merhametu, gradu Sarajevo, BH Telekomu i javnom preduzeću BH Pošte. Zahvalnost dugujemo i općinama Travnik, Bugojno, Donji Vakuf, Novi Travnik, Gornji Vakuf, Jajce, Vitez i Busovača. Hvala na podršci Rijasetu Islamske zajednice i Međlisima, Donji Vakuf, Bugojno, Travnik, Vitez, Novi Travnik, Gornji Vakuf, Jajce i Busovača. Zahvaljujemo se i generalnom medijskom pokrovitelju manifestacije, Medija centru Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i medijskim partnerima RTV Bugojno, Radio Donji Vakuf i Kanal 6. Ovom prilikom pozivamo vas da posjetite ovogodišnje sadržaje u okviru obilježavanja Dana Ajvatovice. Već sutra možete prisustvovati 26. karate kupu u Bugojnu od 10 sati, a u utorak od 19:30 na trgu Ibrahim Bega Malkoča u Donjem Vakufu očekuje vas večer sevdaha. S obzirom na raznolikost događaja, sigurni smo da će svako od vas pronaći ono što volite. Želimo vam svako dobro, hvala na pažnji i eselamu alejkum.